U Republici Srpskoj sutra ujutru promjenjivo do pretežno oblačno i prohladno vrijeme s mjestimičnim snijegom, uglavnom na brdovito planinskim predjelima. Tokom dana prohladno uz promjenjivu oblačnost na sjeveru sa kraćim sunčanim intervalima, a na jugu sunčanije i vjetrovito. Pred kraj dana jače na oblačenje koje na krajnjem sjeverozapadu može usloviti slabu kišu u večernjim časovima i u noći na petak. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od minus 1 do 8 stepeni, dok će sutra biti neujednačena u većini predjela od 2 do 7, a na jugu i sjeveru do 11 stepeni. U petak ujutru oblačno i prohladno vrijeme sa povremenom kišom u sjevernim predjelima i susnježicom i snijegom u većini ostalih krajeva. Tokom dana sa slabom kišom na sjeveru, na istoku sa slabim mjestimičnim snijegom. Krajem dana postepeno razvedravanje u većini Srpske, a najviša dnevna temperatura od 2 do 7 stepeni. U subotu promjenjivo oblačno sa dosta sunčanih intervala. Na planinama na istoku oblačnije uz mogućnost kratkotrajnog provijavanja snijega. Na jugu pretežno sunčano i toplije. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni, a na sjeveru i jugu do 12 stepeni. U nedjelju u jutarnjim časovima vedro sa slabim do umjerenim mrazom. Tokom dana sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i toplo za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura od 5 do 14 stepeni.